بسم الله الرحمن الرحيم. من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال، من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال، ذاك العظيم في علا من أبدع الكون سوى، سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين، وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. رجي الله put je jedini pravi put i nama je naređeno da gospodara svjetova slušamo i da molitvu obavljamo i da se njega bojimo. On je taj pod kojim ćete biti sakupljeni. Aktivna islamska omladina Linz. Tema dersa: svojstva iskrenog daje. Predavača od Safeta Kuduzovića. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cijenjena moja braćo, položaj čovjeka na ovome dunjaluku ovisi o onome što čini na ovome prolaznom svijetu, a nema sumnje da je najvrijednije djelo i najvrijedniji posao koji čovjek može činiti jeste pozivanje Allahu Dželešanu i pozivanje u njegovu vjeru. Nema vrijednijeg djela i ne može čovjek na bolji način iskoristiti svoje slobodno vrijeme osim da poziva Allahu Dželešanu i da poziva u ovu uzvišenu vjeru. Jer je to uloga poslanika na dunjaluku i uloga učenih. Pozivanje Allahu Dželešanu, draga moja braćo, ima svoja tri osnovna rukna ili
tri svoja sastavna dijela bez kojih se ne može obavljati dava i pozivanje Allahu Đelešanu. A to je prvo eddaj, onaj koji poziva. Dajija koji poziva Allahu Đelešanu. Drugo je el med'u, onaj koji se poziva, koji biva pozivan Allahu Đelešanu. I treće je menheđ, put i način kojim čovjek poziva. Metoda koju je izabrao da poziva ljude na Allahovom Đelešanu putu. Mi ćemo ovo naše predavanje posvetiti daji, onome koji poziva Allahu Đelešanu, da vidimo i da se dotaknemo nekih svojstava koji bi svaki daja trebao imati i koje bi trebao upražnjavati prilikom pozivanja Allahu Đelešanu. Jer dajom se, braćo, ne smatra samo onaj ko ima završenu islamsku medresu, niti nekakav šerijatski fakultet ili nekakav doktorat i slično tome. Ne, već dajom se smatra svako ko poziva Allahu Đelešanu. Poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: "Bellighu anni walau aye." Prenesite od mene pa makar jedan ajet. Ono što znate, to prenesite. Pa svaki čovjek koji nauči nešto o islamu, dužan je to da prenese. Pa ako si naučio kako je poslanik alejhi salatu vesselam klanjao, postio, zekijat davao i slično tome, dužan si to prenijeti na druge. Svako shodno svojim mogućnostima, ali obaveza dave, braćo, ne spada ni sa koga. Naročito u ovim vremenima kada je daja i oni koji pozivaju malo, a onih koje treba pozivati puno. Običaj zemalja i država je kada šalju svoje izaslanike u druga mjesta da pošalju ljude koji su iskusni, razumni, pametni, koji mogu predstavljati tu zemlju. Pa čujemo onda od tih diplomata koji odlaze, kada razgovaraju i pregovaraju, kako daju kod nas poznate diplomatske odgovore. Diplomatske odgovore, to su odgovori koji nemaju svoga značaja niti koristi. Već kad odgovori, on odgovori na takav način da ne može niko razumjeti šta je on htio kazati time. Pa kad mu kažeš ti si kazao to i to ili mislio si to i to, on kaže nisam tako rekao, to si ti zaključio i slično tome. On je takav i tako se ponaša jer on predstavlja nekoga, zastupa nekoga i radi u korist nekoga. Radi u korist zemlje koja ga je poslala kao izaslanika u dotično mjesto. Pa kako je onda, draga moja braćo, sa dajom koji je izaslanik Allaha Đelešanu na ovoj zemlji? Koga je Allah Đelešanu poslao da poziva ljude? Kako on mora biti mudar i razuman i pametan da poziva ljude ka Allahu i Đelešanu vjeri? Jer taj čovjek koji poziva Allahu Đelešanu i koji se smatra učenim u Allahu i Đelešanu vjeri, on sudi među ljudima. Pa kad čovjek kupi nešto i sklopi nekakav poslovni ugovor, on mu kaže taj ugovor nije punovažeći, on je batil, ništavan, ne možeš tako trgovati. Kada čovjek kaže svojoj ženi dva ili tri puta, ti si tako i tako, puštena si, idi svojima i slično, on raskida vezu, bračnu vezu, siroti djecu i slično tome. I nema sumnje da kada to čini, mora onda poznavati u detalje ono o čemu govori i ono za šta izdaje fetve i jeli fiksko pravna rješenja. A kada bi čovjek negdje potpisao za što nije njegov potpis validan i ne može koristiti i nije on adekvatna osoba da potpiše na ome dunjaluku, on bi bio kažnjen. Pa kako onda da čovjek potpiše za Allaha Đelešanu nešto, a nije stručan za to? Kada bi čovjek došao u jednu bolnicu pa ušao u operacionu salu i počeo sa medicinskim zahvatom, a ne bi bio stručan, nema sumnje da bi takav bio kažnjen najžešćim kaznama. Pa kako onda čovjek da potpisiva i da fetve donosi za Allaha Đelešanu ako nije stručan u onome za što govori? Zato je neophodno, draga moja braćo, da se onaj ko poziva Allahu Đelešanu okiti sa jednim bitnim svojstvom, a to je znanje. Znanje, svako shodno svojim mogućnostima. To je bitno da ponovimo, jer nisu ljudi
svi istih mogućnosti. Razlikuju se. Znači, shodno svojim mogućnostima mora poznavati Allahu Dželešanu vjeru. Nema tu opravdanje pred Allahom Dželešanu. Uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže u suri Al-Furqan: Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Milostivi i pitaj o milostivom učenog. Nemoj pitati o milostivom džahila, jer će ti džahil kazati da je Allah Dželešanu na svakom mjestu. Neće te on obavijestiti o Allahu Dželešanu. Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Milostivi, a ti o milostivom pitaj učenog. U suri Al-Fatir kaže Allah Dželešanuhu: Wala yunabbiuke mislu khabir. A neće te niko obavijestiti kao što ćete obavijestiti učeni. Neće te niko kazati o Allahu i Dželešanuhu vjeri i o propisima uzvišenog Allaha Dželešanu kao onaj koji se poučio tim propisima i vjeri uzvišenog Allaha. Zato je, draga moja braćo, neophodno čovjeku talibul ilm, onaj koji stiče i hoće da nauči nešto od šerijata i šerijatskog znanja, neophodne su mu dvije stvari. Neophodna mu je knjiga iz koje će učiti i neophodan mu je čovjek, profesor, šejh i nekakav daja koji će ga pozivati i koji će mu objašnjavati, koji će mu pojasniti ono što ne može razumjeti. Kaže Ebu Hayyan el-Endelusi u svome dijelu El-Bahrul Muhit, a to je jedan poznati tefsir, u komentaru Allahovi Dželešanu riječi El-A'rabu ešeddu kufran wa nifaka, da su oni pustinjaci i beduini, da su oni najžešći u svome nevjerstvu i svome licemjerstvu, kaže, to je zato što nisu sjedili na svojim koljenima pred ulemom da se pouče. Nisu se poučili Allahovi Dželešanu vjeri i zato je njihov kufr žešći nego kufr drugih ljudi, jer se nisu poučili, jer nisu poznavali vjeru uzvišenog Allaha Azza wa Jal. I kaže El-Aiz ibn Abdussalam, jedan poznati islamski učenjak, rekao je, kaže, nisam nikada mogao donositi fetve i nisam se smirio u donošenju fetvi, kaže, dok nisam sebi nabavio dva djela. El-Mugni od Ibn Kudame i El-Muhalla od Ibn Hazma. Kaže Imam Zehebi, kada je govorio o biografiji imama Ibn Abdul Berra u Sijeru Alamin Nubela, kaže, ko sebi kupi El-Mugni od Ibn Kudame i ko sebi kupi Al-Muhalla od Ibn Hazma i Etemhid od Ibn Abdul Bera i Sunenul Kebir ili Sunenul Kubra od Bejhekija, i kaže, pogleda u te četiri knjige i nauči onome što se nalazi u te četiri knjige, kaže, on je istinski alim. Kaže, on je istinski učenjak. Jer je on pogledao u dijelo Mugnija, dijelo Hanbelijskog mezheba koje je danas štampano u 15 tomova. El-Muhalla u 13. Et-Temhid ibn Abdul Bera u 25. I Sunenul Kubra od Bejhekija u 10 tomova, koji ima preko 40.000 hadisa. U sticanju, braćo, šerijatskog tog znanja koje je neophodno čovjeku koji poziva na Allahov put, mora biti jedna jako bitna komponenta, a to je ihlas. I to je manje i više nama poznato. Da čovjek mora sa ihlasom zbog Allaha Dželešanu sticati znanje. Samo zbog njega Azza wa Jal. Kaže uzvišeni: وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. I nije im naređeno nego da Allaha Dželešanu iskreno obožavaju sa ihlasom. Samo njemu Azza wa Jal. I kaže subhane: أَلَا لِلَّهِ الدِّينُ الْخَالِصُ. I samo Allahu Dželešanu pripada iskreno obožavanje i iskreno ispovjedanje vjere. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim od Omara radijallahu ta'ala anhu: innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Svakom čovjeku pripada ono što je naumio i što je nanijetio i što je namjerio. Djela se cijene po namjerama. Bilježi el-Khatib el-Bagdadi u svome dijelu et-Tarih, u povijesti svojoj, jeli, od Ruwejda ibn Ahmeda, jednog sufije, da je rekao: el-ihlasu ella tentazire ala amelike iwadan fid darejni wala hadan min al-melekejni.
Kaže, ihlas je da ne očekuješ od Allaha Đelešanu nagradu ni na dunjaluku ni na ahiretu i kaže da ne očekuješ da će ti meleki nešto lijepo upisati. Ovako je definisao ihlas. I ovo je potpuno pogrešna definicija ihlasa. Da činiš jedno djelo i da očekuješ, ne očekuješ da te Allah nagradi ni na dunjaluku ni na ahiretu. Zbog čega ga činiš? Tako, badava ga činiš, samo da ga činiš. Niti očekuješ da ti melek upiše. To je nemoguće. Jel može čovjek imati volju da radi neko djelo, a nema nikakve koristi od njega? A svjestan je da nema koristi. To je nemoguće. To su kao riječi onoga koji je kazao da je ihlas da se kod čovjeka poistovjeti dobro i zlo. Kada dođe neko pa te pohvali i kaže ti da te Allah nagradi, učinio si dobro djelo, molim Allaha da te učvrsti na pravom putu i sliš o tome. I kad dođe pa te ispsuje, izgrdi, kaže mora biti isto u tvome srcu. To je nemoguće. Allah Đelešanu nije tako stvorio čovjeka. Ne može nikako čovjeku biti svejedno i da gleda na dva čovjeka na isti način, jedan ga ispsovao, a drugi ga pohvalio. Ili mu lijepe riječi kazao. To ljudska priroda ne prihvata. Kaže Allah tebareke ve teala: "Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun." Kaže, mi znamo da tebe u tvojim prsima steže i da te boli ono što oni govore. Ono što ti govore i što ti kazuju, što ne vjeruju Allahove Đelešanu ajete. I kaže Azza wa Jal: وَكَدْ نَعْلَمُ إِنَّهُ لَيَحْزُنُكَ أَلَّذِي يَقُولُونَ فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ. Kaže, mi znamo da tebe žalosti ono što oni govore. Žalosti te ono što oni govore i kako se prema tebi ophode. Oni tebe ne utjeruju u laž. فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ. Već ti zalimi i te nepravednici, oni Allahove Đelešanu ajete poriču. Poslaniku sallallahu alejhi ve selleme nije bilo svejedno da li ga ljudi hvale i da li prihvataju od njega i da li suprotno tome govore. On nije, znači, gledao to na jedan te isti način. Pa kako onda da bude ljudima nakon poslanika alejhi salatu ve selam? Došao je čovjek u vrijeme Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, pa uvrijedio je Ebu Bekra i svašta mu govorio, ružne riječi i tako dalje, pa se Ebu Bekr naljutio i bilo mu teško. Pa je jedan od ashaba rekao: o vladaru pravovjernih, dozvoli mi da ga udarim sabljom po vratu, da ga ubijem. Pa je rekao Ebu Bekr: da li bi ti to uistinu učinio? Kazao je: bi, učinio bi to. Pa je kazao Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu: to nije bilo nikome osim poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. To jeste, nije nikoga dozvoljeno ubiti zbog toga što uvrijedi nekoga osim onoga koji uvrijedi poslanika. Ko uvrijedi poslanika alejhi salatu ve selam, njegova kazna na dunjaluku je smrt. Takvog treba ubiti. Pa Ebu Bekr, znači, kao najbolji čovjek posle Allahovog vjerovjesnika, nije mu bilo svejedno da li ga neko uvrijedi i da li mu neko kaže lijepe i blage riječi. Dobro i zlo ne mogu nikada kod čovjeka biti isto. Ne može nikada čovjek kazati da je isto za njega ako živi u tegobama i iskušenjima i ako živi u raskošu i ljepoti. Draže nam je tako nam Allaha da Allah Đelešanu nam da lijep i ugodan život pa da mu zahvaljujemo, nego da nas Allah Đelešanu iskuša pa da budemo strpljivi. Islamski učenjaci se spore i raspravljaju o tome da li je bolji čovjek koga Allah Đelešanu iskuša pa se strpi, ili je bolji čovjek kome Allah Đelešanu da i metka i da mu materijalnih dobara i lijep život, raskošan život, pa on zahvaljuje i udjeljuje na Allahovom putu. Nema sumnje da je onaj drugi, da mu je lakše biti zahvalan Allahu Đelešanu nego prvom da se strpi. Isto tako prenosi Imam el-Hatib od ovoga Ruejda ibn Ahmeda da je rekao, kaže: gospodaru moj, iskušaj me pa ćeš vidjeti.
Rabbi, ibtalini fesetera, iskušaj me pa ćeš vidjeti, vidjet ćeš kako ću se ponašati. Subhanallah, Allah Đelešanu nije zadužio čovjeka da traži od njega azzeođel da ga iskuša, nego treba tražiti ono što je poslanik alejhiselatu vesselam tražio, da ga sačuva svih iskušenja, malih i velikih. A ovaj neznalica kaže, gospodaru moj, iskušaj me pa ćeš vidjeti kako sam ja strpljiv. Pa ga je Allah Đelešanu iskušao. Iskušao ga je na taj način što je učinio da ne može obavljati malu prirodnu potrebu. Zaustavio je Allah Đelešanu izlazak vode iz njegovog tijela. Pa se je prevrtao po zemlji kao deva i govorio, gospodaru moj, otkloni ovo čime si me iskušao, ja to ne mogu izdržati. To je nešto teško. Pa kada je to Allah Đelešanu otklonio od njega, išao je po ulici i kada bi sreo djecu, govorio je, kaže, tražite oprosta od Allaha Đelešanu vašem amiđi lažovu. Vašem amiđi lažovu. Uistinu je lažov. Tražio od Allaha Đelešanu da ga iskuša. Allah ga iskušao jednom sitnicom, nije mogao izdržati. Tako nam Allaha, tražimo od Allaha da nas sačuva fitneta, iskušenja malih i velikih, a posebno onih koje ne bi mogli izdržati na njegovom putu. Nije robu da on traži od Allaha Đelešanu da ga iskuša, nego treba tražiti utočište i zaštitu od svih iskušenja koja ne bi mogao podnijeti na Allahovom Đelešanu putu. Poslanik alejhiselatu vesselam jedne prilike je ušao kod svoga amidže Abasa, koji je bio jako bolestan, pa je kazao, Abbas, gospodaru moj, kaže, ako ćeš me kažnjavati na ahiretu, onda učini, kaže, tu kaznu meni na dunjaluku. Pa mu je kazao poslanik, o amidža moj, nemoj tako pričati, ti to ne možeš izdržati. Traži od Allaha Đelešanu da ti bude dobro na dunjaluku i na ahiretu. Zbog čega tražiš od Allaha Đelešanu da te iskuša? Traži od njega dobro i na dunjaluku i na ahiretu i traži zaštitu od svih iskušenja. Znači, draga moja braćo, ihlas Allahu Đelešanu, taj iskren nijet koji je neophodan da bude pri sticanju šerijatskog znanja. Šeitan ponekada neće da se trudi i da troši vrijeme i trud da čovjeku pokvari njegov namaz, da pokvari njemu njegov ruku ili njegovu seđdu i slično tome. Jer to je za njega posao naporan. Već on hoće čovjeku da pokvari njegov ihlas iz početka, djelo u samom početku da ga pokvari i nakon toga nema potrebe više da mu došaptava i da mu vesvese donosi i slično tome. Jer on je u stvari pokvario njegovo djelo u samom početku. I zato je bitno da čovjek u svome početku ima iskren nijet. Islamski učenjaci se razilaze oko onoga koji ima nijet u početku, pa nakon toga je taj nijet pomiješa se možda malo sa rijaom, sa tim pretvaranjem i slično tome, spore se da li je takvo djelo ispravno ili ne. I dio učenjaka kaže da je ispravan takav postupak i takvo djelo. Bitno je da na početku ima iskren nijet. No međutim, nema sumnje da je najčišće za vjernika i za čovjeka da ima na početku i na kraju i tokom činjenja dotičnog djela da ima čist nijet i da to bude samo zbog uzvišenog Allaha tebareke ve teala. I treba znati vjernik koji se bori na Allahovom putu šireći Allahu Đelešanu u vjeru, čineći to samo zbog Allaha Đelešanu, da će ga Allah Đelešanu pomoći, taman bio sam i jedan. I ne treba se bojati zbog toga što nema oko njega skupine ljudi koji će ga pomagati. Sam čovjek Allah će ga pomoći. Kaže Allah tebareke ve teala, كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله لقوي عزيز. Allah je zapisao, pobjedit ću ja i moji poslanici. Allah je uzvišen i Allah je snažan i moćan. On to može učiniti. Allah Đelešanu će pomoći čovjeka, taman bio sam, a poziva na Allahovom putu i želi Allahovo lice i Allahovo Đelešanu zadovoljstvo. I kaže uzvišeni Azze o Đel, Wallahu galibun ala emri, walakinne ektharan nasi la ja'lemun. A Allah Đelešanu, govoreći o Jusufu a.s., pa Allah Đelešanu je taj koji njega štiti i koji stoji u njegovoj zaštiti i koji će ga pomoći. No međutim, većina ljudi to ne zna. Većina ljudi to ne zna da će Allah Đelešanu pomoći
Jusuf alejhiselam i sve one koji se budu borili u širenju, na putu širenja vjere uzvišenog Allaha tebareke ve teala. U ovome stoljeću 80. godina jedan od islamskih učenjaka je zatvoren u zatvor. Zatvorili su ga. Pa je Allah Dželešanu dao da ga zavoli taj direktor tog zatvora. Upravnik zatvora ga je zavolio kao svoje dijete vlastito. Pa je svaki dan dolazio i donosio mu prženo meso sa grila i najbolju hranu. Jeo je taj zatvorenik bolju hranu nego što je jeo sam, jeli taj direktor. Pa kada je upitan nakon toga, kaže, kako ti je bilo u zatvoru? Kaže, bio mi je zatvor kao vatra Ibrahima alejhiselam. Zar nisu kazali? فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا اُقْتُلُوهُ أَوْ حَرِّقُوهُ فَأَنْجَاهُ اللَّهُ مِنَ النَّارِ. A njihov odgovor je bio za Ibrahim alejhiselam, ubijte ga ili spalite ga, pa ga je Allah Dželešanu sačuvao vatre. I kaže uzvišeni, قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدَا وَسَلَامًا عَلَى إِبْرَاهِيمَ. O vatro, budi hladna i budi spasonosna Ibrahimu a.s. Kaže, takav je bio moj zatvor. Takav je bio moj zatvor, spasonosan za mene. Kaže uzvišeni, azze ođel, ma min dabbetin illa vahuva ahidun binasijetiha, inna rabbi ala siratim mustaqim. Kaže uzvišeni, nema ni jedne životinje, niti jednog živog bića koje se kreće na zemlji, a da ga Allah Želešanu ne drži i da ne upravlja sa njim. Pa je Allah Želešanu poslao tog direktora tog zatvora da pomogne tom Allahom robu. Allah čini šta hoće i kako hoće. I on pomaže koga hoće i kada hoće. To je moć i snaga uzvišenog Allaha Želešanu. Pa kada hoće Allah Želešanu pomoći svoga roba, ne može ga u tome spriječiti niko, subhanahu wa ta'ala. Pogledajte samo primjer Musa alejhi salam i njegovo djetinjstvo i šta je faraon činio od munkerata i od zla u njegovo vrijeme. Pa je njegova majka bila prisiljena da ga stavi u jednu kolijevku i pošalje ga da plovi rijekom. Ne zna šta će se desiti sa njenim sinom. Pa kaže uzvišeni Allah Dželešanu, فَلْتَقَتَهُ عَالُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمَ عَدُوًا وَحَزَنًا إِنَّ فِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَجُنُودَهُمَا كَانُوا خَاطِئِينَ. Pa su ga našli, pa ga je našla porodica faraonova, لِيَكُونَ لَهُمَ عَدُوًا وَحَزَنًا, da bi im bio on neprijatelj i da bi im on bio uzrokom njihove žalosti. Nisu oni njega, braće, uzeli da bi on bio njihovim neprijateljem. Oni su uzeli njega da bude njima radost i veselje, ali je Allah Dželešanu htio da on bude njima neprijatelj, da bude njihova žalost. Pa su nakon toga potopljeni i uništeni zbog Musa alejhiselam. Jedan rob, no međutim Allah Dželešanu zbog jednog roba promijeni situaciju u jednom društvu i u jednom narodu. Draga moja braćo, onaj ko poziva Allahu Dželešanu, daija koji poziva Allahu Dželešanu, susreće se sa raznim vrstama ljudi, raznih profila i boja i nijansi, pa susretne vjernika i grešnika i nevjernika i otpadnika i novotara i onoga koji je skrenuo sa pravog puta i slično tome. I zato mora daija biti na basiretu, mora imati to zdravo razlučivanje i da zna kako da se ophodi sa različitim skupinama ljudi. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije postupao sa svim ljudima na isti način. Razlikovao je ljude u pogledu svoga rada sa njima. Bilo da se radi o poučavanju vjerskim propisima, o upozoravanju na greške koje čine i slično tome. Pa će čovjek prema novotaru imati poseban način i poseban metod da mu priđe. Jer je novotarija veliko zlo.
يحفظه علينا حجة لو تهزمون فإنه لا يهزم وشهادة التاريخ فيما مضى ستظل أبلغ حجة تتكلم من الذي صنع الفتار ولم يزل فينا صلاح الدين يا قوم افهموا من الذي صنع الفتار ولم يزل فينا صلاح الدين يا قوم افهموا.